29. godinu za redom u Vojki se početkom septembra okupljaju likovni umetnici u okviru umetničke kolonije. U programu svečanog otvaranja predstavljeno je 22 slikara i jedan vajar koji će narednih dana stvarati svoja dela u ambijentu ovog sremskog sela. Prisustovati na ovako velikoj koloniji je čast. Znači domaćini, ljudi, Vojke su sjajni domaćini, sjajni drugari, prijatelji, družimo se, gostoprimljivi. Da li znate šta ćete raditi na ovoj koloniji? Pa na ovoj koloniji ću raditi barski motiv. U muzičkom dijelu programa je nastupio operski pevač iz Stare Pazove Boris Babi kao uz pratnju tamburaškog orkestra Ljubinka Lazić. Organizatori kažu da je ovo priprema za jubilarnu 30. likovnu koloniju koja će kao i prethodnih nekoliko biti posvećena njenom osnivaču Ljubiši Mariću. Zvaćemo većinu onih koji su više puta učestvovali na ovoj manifestaciji od njenog osnivanja. Ona je začeta 1991. godine kao likovna kolonija Kosmikart, upravo zbog onih ljubišinih kosmičkih tema i ideja, jer je on kao slikar naive, a ušao je u katalog jugoslovenske naive, među 100 najpoznatijih slikara Jugoslavije. Okupljenoj publici, gostima i umetnicima na platovu ispred Doma kulture su se obratili Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka, i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji je otvorio koloniju. Zaista je zadovoljstvo biti u društvu vas umetnika, među kojima svakako ima i onih koji su sa nama, tako reći, od samog osnivanja. A organizacijni odbor se potrudio da i na ovoj likovnoj koloniji imamo i onih koji dolaze po prvi put. Dragi gosti, dragi Vojčani, dragi prijatelji, sve da vas pozdravim u svoje ime, u ime opštine Stara Pazova, da vam čestitam na istrajnosti. Koliko je ova manifestacija značajna za našu opštinu, govori to da smo je proglasili kao manifestacijom od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova. Likovna kolonija će trajati do nedelje 8. septembra, kada će na zatvaranju biti izloženi svi radovi nastali tokom naredna 3 dana.